Evo danas smo imali zvaničan sastanak, jedan u nizu redovnih naših sastanaka naše kancelarije, odnosno Vlade Republike Srbije sa rukovodstvom opštine Tutin, na kome smo razgovarali vezano za organizaciju svečanosti za postavljanje kamena temeljca za izgradnju industrijske zone u Tutinu. Danas je bilo govora o tome ko će sve da uđe u taj organizacioni odbor, o lokaciji održavanja te svečanosti. Međutim, bliže detalje ćemo znati nakon razgovora sa predsjednikom Tadićem, jer se planira da on dođe ovde da prisustvuje toj svečanosti sa predsjednikom Republike Turske, gospodinom Abdullahom Gülom. Ova industrijska zona kreće sa našom infrastrukturom koju ćemo mi da finansiramo kao opština Tutin i Kancelarija za održivi razvoj nedovoljno razvijenih područja. Normalno, uključujemo i sva druga ministarstva. Stvorit ćemo preduslove. A kada investitori kupe lokacije, onda će to da bude zaista najveće gradilište ne samo u Srbiji, nego i na Balkanu. Postoji šansa da se sve te lokacije vrlo brzo razgrabe i svi će žuriti da što prije počnu sa radovima, jer se paralelno sa ovim radi i izgradnja autoputa Beograd-Južni Jadran koji prolazi neposredno pored današnje lokacije industrijske zone.